Centralna banka Bosne i Hercegovine nije poslovala s gubitkom, iako je nerevidirano izvješće banke pokazalo gubitak od 3,4 milijuna maraka. Radi se o primjeni novih standarda financijskog izvještavanja koji se primjenjuje od početka ove godine u svim središnjim bankama. Konvertibilna marka niti monetarna stabilnost nisu ugrožene, tvrde iz ove institucije. Prikazani gubitak rezultat je primjene međunarodnih standarda financijskog izvještavanja početkom ove godine. To nalaže rezervisanje za potencijalni kreditni gubitak i ne znači da je kapital trajno umanjen za taj iznos, pojašnjavaju iz Centralne banke BiH. Neto dobit prije rezervacija za očekivane kreditne gubitke Centralne banke Bosne i Hercegovine sa 30.6.2018. godine iznosi 7 miliona konvertibilnih maraka, što je više u odnosu na isti period prošle godine kada je dobit Centralne banke iznosila 5,7 miliona km. Nakon rezervacija, ukupan finansijski rezultat na 30.6.2018. godine iznosi minus 3,4 miliona km kao posljedica primjene MSFI 9. Novi metod izvještavanja primjenjuje se u svim centralnim bankama. Radi se o procjeni kreditnih i financijskih rizika, odnosno procjeni koliki bi se najveći gubitak mogao dogoditi u nekom segmentu. Po tom principu je Centralna banka stavila u rezervu nešto više od 10 miliona maraka. Što znači rezervirala je prihod od 10 miliona maraka za potencijalni gubitak i automatski je razlika od ostvarene dobiti i minus tih 10 miliona koje ona nije izgubila, nego je stavila u rezervacije, napravilo rashod 3,4 miliona maraka, što je jednokratni gubitak u Centralnoj banci koji će sigurno u narednom dijelu godine nadoknaditi. A ta rezerva dovoljna je da pokrije maksimalan gubitak koji se može pojaviti u Centralnoj banci, dodaju iz Udruženja banaka BiH. Da se ovako poslovanje moglo očekivati, potvrđuje i ekonomista Admir Čavalić. Imamo politiku negativnih kamatnih stopa u eurozoni. Zašto? Zato što bi se u stvari na taj način želi da se postiče investiranje, jer je dugoročno potrošnja, odnosno rast ekonomije. U tom smislu, uzimajući u obzir ograničene mogućnosti Centralne banke Bosne i Hercegovine na otvorenom tržištu, zaista je ovo očekivano. Sagovornici su saglasni kako se ovim itekako pokazala ozbiljnost poslovanja Centralne banke koja je u stvari u prvoj polovini ove poslovala bolje nego u istom periodu prošle godine.